Medicinske sestre i tehničari sa Kosova uputili su sa protesta u Prištini zahte vladi Kosova da se poveća cena rada za noćne smene sa sadašnjih 18 na 36 evra. Predsednik sindikata medicinskih sestara Babica i tehničara Fitim Havoli pozvao je 18 članova vlade da provedu na dežurstvu u infektivnoj klinici samo 18 minuta, rekavši da su medicinske sestre prva i poslednja linija koja gleda u lice pandemiji. Ovim protestom obraćamo se vladi, tražimo da se jednom zauvek okrene zdravstvu i ovoj zajednici koja se suočila sa COVID-19, neštedeći ni sebe ni svoje porodice. Sada smo tu da ukažemo vladi na to da smo mi zajednica koja bi trebalo da se tretira kao prioritet. U noćnoj smeni koja traje 12 sati, medicinska sestra je u bliskom kontaktu sa pacijentima 11 sati. Protest medicinskih sestara i tehničara završen je simboličnom akcijom predaje 18 belih mantila vladi Kosova. Nešto kasnije na istom mestu protestovali su i vlasnici bazena, izrazivši nezadovoljstvo zbog zatvaranja bazena, što je jedna od posljednjih mera vlade za suzbijanje koronavirusa. Bazeni na Kosovu imaju vrlo krhku i kratku sezonu. Sa tri meseca sunca koje imamo uspevamo da dobijemo 50 sunčanih dana. Odluka vlade će nas dovesti do kolapsa i bankrota jer ne uspevamo da pokrijemo dnevne troškove. Ako vlada ne poništi svoju odluku najkasnije do večeras, održat ćemo sljedeći protest na granici sa Albanijom gdje ćemo blokirati vozila koja napuštaju Kosovo. Protest u Prištini podržali su i zaposleni na bazenu Hacijenda u Gračanici. Ova odluka ministarstva o radu bazena zatvorenih je veoma neologična. Prvo ovdje je veliki prostor, velika kvadratura, a i čistije vazduh nego na zatvorenim bazenima. I mi podržavamo današnji protest u Prištini i nadamo se malo i boljoj odluci. Imamo primjer drugih ugostitelja koji su dobili duže radno vreme. Prošle nedelje u Prištini su protestovali predstavnici ugostiteljskih objekata tražeći između ostalog produženje radnog vremena, nakon čega je vlada Kosova donela odluku da se ugostiteljskim objektima produži vreme rada za još sat i pol vremena. Za glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.